Tvrtka Jerković DOO predstavlja sijačicu Horš Pronto 6DC i traktor Klas Action 850 Cebis. Horš Pronto 6DC je univerzalni stroj za sjetvu u svim uvjetima nakon pluga, grubera ili direktno ustrnja. Sustav diskova ovog stroja obavlja rahljenje, niveliranje i proizvodi finu zemlju. Sijačica posjeduje paker valjak s pneumaticima koji osigurava duboku konsolidaciju zemljišta i jedinstvene sjetvene uvjete ispred svakog ulagača. Zahvaljujući visokoj sposobnosti prilagođavanja turbodisku, ulagači precizno prate površinu tla i polažu svo zrnje na točno određenu dubinu sjetve. 4 gumena amortizera turbodiska prenose pritisak diska do maksimalno 120 kg i osiguravaju mirno vođenje istog pri velikim brzinama. Radni zahvat ove sijačice je 6 metara, transportna širina 3, a transportna visina 3,6 metara. Dužina ovog stroja je 8,20 metara, a težina stroja je oko 6470 kg. Brzina rada stroja je od 10 do 20 km na sat, a potrebna snaga traktora za vuču ovog stroja je od 160 do 250 konjskih snaga. Klas Action 850 Cebis je traktor čije prednosti govore same za sebe. To je rukovanje kod kojeg nema nagađanja, udobnost i inteligentna radna snaga dorasla svim zahtjevima. Zadovoljava četvrti stupanj standarda emisije ispušnih plinova. Posjeduje intercooler i common rail sustav ubrizgavanja. Motor ovog traktora zapremina je 6728 kubnih centimetara, a ima 6 cilindara. Kod nominalnog broja okreta jačina motora je 250, a maksimalna snaga je 264 konjskih snaga. Protok hidrauličnog load sensing sustava je 150 litara po minuti pri nominalnoj brzini motora, a maksimalni radni pritisak je 200 bara. Kapacitet spremnika za gorivo je 455 litara, a traktor ima 24 brzine u napred i unatrag. Kabina je amortizirajuća sa standardnim krovom, zračnim sjedalom, sjedalom za suvozače i automatskim klima uređajem. Duljina traktora je 5,26 metara, visina 3,3 metra, a težina je 9329 kg.